Poštovni gledaoci, ovo su vesti televizije Sjenica za 22. april. Stupile su na snagu nove mere vlade Republike Srbije, ublažene u odnosu na prethodni period u drugoj polovini sedme nedelje koronavirusa u našoj zemlji. Policijski čas je duži za 1 sat od 18 časova do 5 sati ujutru, također penzionerima i licima starijim od 65 godina omogućeno je da 3 puta nedeljno od 18 do 1 čas posle ponoći u intervalu od pola sata 600 metara od svog prebivališta prošetaju, a kažu nadležni da se mogu očekivati još blaže mere u narednom periodu. Ono što je karakteristično za Smederevsku Palanku na osnovu upravo pomenutih novih mera vlade Republike Srbije da su od danas otvorene zelena pijaca i robna pijaca u našem gradu. I zelena i robna pijaca su otvorene, ali i prodavci i kupci treba da poštuju mere zaštite. Nose zaštitnu opremu, maske, rukavice, treba biti dozvoljena udaljenost i neophodna u ovoj situaciji, a također je bitno da ne bude veliki broj ljudi u isto vreme na zelenoj i robnoj pijaci. Kako je i potvrdio predsednik opštine Smederevska Palanka Nikola Vučen, zakupcima prodajnih tezgi neće biti naplaćivana pijačnina u narednom periodu retroaktivno kako bi se na neki način nivelisalo to što nisu radili u prethodnom periodu. I dalje pratimo broj obolelih od COVID-a na teritoriji Podunavskog okruga. Kako kažu epidemiolozi, situacija je pod kontrolom i na teritoriji Republike Srbije očekuje se u narednom periodu da broj obolelih bude u opadanju. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Požarevac, na teritoriji Podunavskog okruga 154 slučaja potvrđenih COVID-19. Najviše je na teritoriji Smedereva, ukupno 97, na teritoriji Smederevske Palanke 49, a na teritoriji Velike Plane 8. U odnosu na jučerašnji dan, broj potvrđenih slučajeva u Podunavskom okrugu je veći za 5. Pratimo i infrastrukturne radove na teritoriji opština Smederevska Palanka i Velika Plana. Kako je saopšteno od nadležnih iz opštine Smederevska Palanka, u ponedeljak 27. aprila trebalo bi da počnu radovi na rekonstrukciji 3 nove ulice u gradu. U pitanju su ulice Čubutska, Đure Salaja i Lole Ribara. Prvi deo ovih radova obuhvatit će saniranje vodovodne mreže, vodovodnih priključaka i zamenu cevi sve do vodomera u domaćinstvima. Na taj način potrebno je da radnici vodovoda i neophodno dođu praktično i do privatnih poseda, pa svi građani koji imaju potrebe mogu kontaktirati telefon 316 001 opštinske uprave u Smederevskoj Palanci. Druga faza radova u ovim ulicama obuhvatit će i samu rekonstrukciju kolovoza i putne infrastrukture. Inače, danas su ekipe javno-komunalnog preduzeća Vodovod radile na saniranju kvara na kanalizacionoj mreži na jednoj od najprometnijih raskrsnica u našem gradu. U pitanju je raskrsnica ulica Bulevar Kralja Petra I, Vuka Karadžića, Trg Heroja. Također i na teritoriji opštine Velika Plana nastavljeni su veoma bitni radovi na sanaciji i ulica, ali i objekata. Jedan od bitnih projekata koji lokalna samouprava u Velikoj Plani realizuje u saradnji sa nadležnim ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave je sanacija i proširenje zgrade opštinske uprave. Uveliko su u toku radovi na saniranju zapadnog krila zgrade opštinske uprave, bivši katastar, i očekuje se da on uskoro bude u funkciji. Institut za transfuziju krvi Republike Srbije i Crveni krst u Smederevskoj Palanci najavljuju još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi u našem gradu. Akcija je zakazana za sutra, 23. april, od 9 do 14 sati u prostorijama mesne zajednice Donji grad. Ova akcija biće održana pod posebnim merama zaštite, a apeluju organizatori na sve humane ljude dobre volje da dođu da daju krv, zdrave osobe naravno, jer je ove dragocene tečnosti posebno u uslovima vanrednog stanja u deficitu. Učenici osmih razreda danas su započeli probne testove, probna matura online za buduće srednjoškolce.
Posredstvom sajta ili portala mojaučionica.gov.rs svi osmaci mogu da se uloguju i dobit će testove iz srpskog danas, sutra iz matematike, a preko sutra kombinovane testove. Interval od 8 do 20 časova, međutim, kada se učenici uloguju, dobit će potrebno vreme koje je neophodno da testovi traju. Online testovi probne mature se realizuju po prvi put u našoj zemlji, što je razumljivo jer se također realizuje i projekat nastave na daljinu. Danas dosta više sunčanih intervala u odnosu na prethodni period, temperatura oko 20 stepeni. Meteorolozi prognoziraju da će od sutra rasti temperatura i biti sve toplije. U Palanci i Šumadiji u četvrtak maksimalne dnevne vrednosti od 21 do 23 stepena i u petak takođe sunčano i toplo, dok nas u subotu očekuje na oblačenje sa kišom. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizija Senica za 22. april. Hvala vam na pažnji, budite zdravi i pratite nas i dalje.